Epidemijska situacija u Severnobanatskom okrugu ocenjuje se kao vanredna sa tendencijom stabilizacije. U svim gradovima i opštinama smanjuje se broj aktuelnih slučajeva zaraze, a sve je veći broj izlečenih građana. Prve doze vakcine protiv COVID-19 koje su pristigle u Kikinski zavod za javno zdravlje iskorišćene su za vakcinisanje zaposlenih i korisnika gerontoloških centara u Kanjiži. Vakcinisali smo 75 korisnika i zaposlenih u domovima za stare u Kanjiži, vakcinisan je državni i privatni dom za stare, vakcinacija je protekla sasvim bez ikakvih komplikacija i svi korisnici se dobro osjećaju. Tokom prethodnog perioda na području okruga obavljeno je skoro 3000 inspekcijskih provera po ugostiteljskim objektima i ustanovljeno je da se građani u velikoj meri pridržavaju predloženih odredbi, što jeste ključno za stabilizaciju epidemijske situacije. To ne znači da se ne može to pokvariti ukoliko se ne pridržavaju mera i ne vode računa o sebi. Ono što je svakako Kikinda kao najveći grad prednjači u tome u okrugu i očekujem, kažem, da ukoliko se pridržavamo mera i za ove praznike koji su pred nama, da broj zaraženih opadne. Vakcinacija u drugim mestima okruga obaviće se u narednom periodu, a o rasporedu odlučuje resorno ministarstvo na osnovu aktuelne epidemijske situacije. Kanjiža je bila po tome povoljna jer nije bilo obolelih korisnika ni zaposlenih u tom domu, a i situacija što se tiče prevalencija, odnosno broj aktivnih slučaja, u toj opštini je najniži. Broj prvih pregleda u COVID ambulantama u Severnobanatskom okrugu znatno se smanjuje, a raste broj kontrolnih pregleda, tako da su i ambulante počele da primaju pacijente koji nemaju simptome zaraze. U opštoj bolnici Kikinda hospitalizovana su 22 pacijenta, dok je jedna pacijentkinja na neinvanzivnoj ventilaciji.